Da li je ovaj čovjek ključ za otkrivanje istine o pogibiji Dragana Jakovljevića i Dražena Milovanovića? Na inicijativu zastupnika porodica poginulih, više javno tužilaštvo krajem maja uputilo je zahtjev da Mladić bude ispitan zbog sumnje da se upravo on u to vrijeme skriva u Karašu, ali se do danas to nije dogodilo. Tužilaštvo za ratne zločine sprovodi istragu o pomagačima Mladićevog skrivanja i rekonstruiše njegovo kretanje. Za sada, ali kažem, još uvijek se rade analize, imamo potpuno suprotne informacije, dakle, po nama, za sada Mladić nije bio u to vrijeme na tom mestu, ali s druge strane potpuno mogu da shvatim taj bol i ozlojađenost porodice, obzirom na taj uviđaj koji je uređen tamo, je bio uređen izuzetno neprofesionalno. Da li to priču o pogibiji gardista ponovo vraća na sam početak? Jedan od zastupnika porodica poginulih gardista, Predrag Savić, kaže da istraga već dugo stoji u mestu i da pretpostavka da iza ubistva stoji Mladićevo obezbeđenje jednostavno nikada nije dovoljno istražena. Samo jedna od pretpostavki je da je gardiste ubilo obezbeđenje Mladića. Naravno, postoji mogućnost da su vojnici ubijeni jer su prisustvali nekoj od ozbiljnih pljački koje su bile u to vrijeme redovna pojava pod okriljem tadašnje vojske. Imali su tamo u vojnoj toj ustanovi na Karašu zaposlene ljude sa ozbiljnim kriminalnim dosijeima koji su više popravljali precizne vagice i razne druge instrumente, a nisu se brinuli, na primjer, o tome da rade video kamere i video rekorderi za video nadzor. U višem javnom tužilaštvu ne žele da govore o slučaju Topčider kako ne bi, kako kažu, ugrozili istragu. Poslednji podatak iznela još u februaru ove godine Zagorka Dolovac, republički javni tužilac, u dve rečenice. Ona konstatuje da je smrt gardista tužilaštvo okvalifikovalo kao ubistvo, pa da sprovođenje istrage ide u smeru da se otkriju izvršioci. Božo Prelević, šef nezavisne komisije koja istraživala smrt gardista, kaže da je u okviru istrage bilo podataka da je u Karašu bilo nelegalnih aktivnosti, poput držanja zabranjene robe što je vojska beležila i u drugim objektima. Te okolnosti, kako kaže, nikada nisu ozbiljnije istraživane. Mislim da to nikad nisu radili. Mislim da policija nikada u tom smislu nije dobila zadatak od tužilaštva. Moja saznanja su da taj predmet u stvari stoji u nekoj fioci i da se tu čeka verovatno da neko presudi šta će s tim predmetom biti i odnosno da presudi kad od tog predmeta ništa neće biti. I ovog 5. oktobra porodice poginulih gardista proći će kroz ovu kapiju i zapaliti sveće na mestu gde su stradali njihovi sinovi. Nažalost, za sada ništa ne upućuje na zaključak da će ovog puta imati više čvrstih dokaza i saznanja o tome ko stoji iza pogibije njihovih sinova. Dragan Jakovljević i Dražen Milovanović stradali su 5. oktobra 2004. godine i od tada je prošlo punih 7 godina. Za Vesti B92, Peđa Obradović.